Naravno, prvi razred, deca, roditelji mogu upisati svoju decu do 1. septembra, pa čak i nakon toga, ali otprilike konačan broj dece se zna. Mi smo u matičnoj školi za ovu školsku, za narednu školsku godinu, zapravo 2022. 2023. upisali 138 prvaka. U seoskim školama imamo još 10, znači ukupno smo upisali 148 prvaka. Da li je to na prošlogodišnjem nivou ili mi se čini da je malo veći broj učenika i da li je dovoljno za isti broj odeljenja kao i prošle godine, samim tim neće biti tehnoloških viškova? Broj prvaka je veći nego prošle godine. Mi smo prošle godine formirali 4 odeljenja, toliko i učenika, to jest odeljenja izašlo, a sada sa ovih 138 učenika formirat ćemo 5 odeljenja koje će baš biti onako puno dece. Tehnoloških viškova nemamo niti u razrednoj, niti u predmetnoj nastavi, tako da ovu školsku godinu krećemo potpuno spremni, sa upisanim prvacima, sa stvorenim svim kadrovskim i materijalno-tehničkim uslovima za nesmetan početak školske godine. Čekamo informacije u vezi epidemiološke situacije, kako će biti organizovana nastava u novoj školskoj godini, pa ćemo shodno tome organizovati vaspitno-obrazovni proces.